3.368.666 građana koji imaju pravo glasa prema podacima i popisu Centralne izborne komisije danas treba da se odluči od preko 7.200 ponuđenih kandidata, za njih 518 za parlamentarna državna tijela, entitetska, kantonalna i Skupštinu Brčko distrikta. Također danas se biraju predsjednik Republike Srpske, dva potpredsjednika koji su iz reda druga dva naroda, bošnjačkog i hrvatskog, kao i tri člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, također iz tri naroda. Kada je riječ o Republici Srpskoj, najzanimljivija bi trebala biti utrka za predsjednika Republike Srpske, koja se vodi između Milorada Dodika i Jelene Trivić iz Partije demokratskog progresa, koja je zajednički kandidat opozicije za ovu funkciju. Također zanimljiv će biti i duel za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske, koji će se voditi između Željke Cvijanović, koja dolazi iz Dodikovog SNSD-a i koja je aktuelna predsjednica Republike Srpske, i Mirka Šarovića, lidera Srpske demokratske stranke. Izuzev Novog Grada, gdje je jutros na jednom biračkom mjestu uhapšeno 5 osoba iz biračkog odbora zbog sumnje na krivično djelo izborna prevara, za sada nisu zabilježene veće neregularnosti, odnosno izbori, može se reći, protiču relativno mirno i bez nekih, kao što smo rekli, većih nepravilnosti. Birališta se zatvaraju u 19 časova, a prvi preliminarni, nezvanični i nekompletni rezultati bit će poznati oko ponoći, kada će ih saopštiti Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine. Za Radio Televiziju Vojvodine iz Banja Luke, Ljubiša Davidović.